فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Mi smo odlučili za ovaj mjesec Ramazan da ovo predavanje što bude, da bude vezano nešto za Kur'an ili neke kur'anske znanosti. Pošto je naravno mjesec Ramazana, mjesec Kur'ana, u njemu je počela objava Kur'ana. A naravno najviše što možemo vezano za tu temu je da u stvari da se podstaknemo, da se podsjetimo na bitnost izučavanja, odnosno iščitavanja tefsira Allahove knjige, jer je trebalo bi biti nekakav naša namjera, naš imperativ, naša ambicija da u toku svoga života kratkog da smognemo snage da pročitamo tefsir Kur'ana, bilo koji. Znači, mi u našu okolnost imamo ovaj preveden skraćenu verziju Ibn Kathirovog tefsira, ali inače, znači, trebali bi nastojati da, znači, kao muslimani, nelogično je da živimo kao muslimani, a da ne znamo šta nam je objavljeno u knjizi koja je od Allaha Dželešanu, koja je Allahov govor. Nešto što je najvjerodostojnije, najispravnije, najistinitije, što je derogiralo sve od onog što je bilo prije od objava, a da nam prođe život i da umremo kao muslimani, a da o tome ne znamo osim vrlo malo. To ne priliči muslimanu, kao što mu ne priliči da dugo vremena bude u redovima muslimana, a da ne smogne snage da nauči učit Kur'an. Po teđvidu, ne mora biti ekspert u učenju, znači da nauči minimum, da može lijepo da čita Kur'an na ispravan način, iako je teđvid po većini učenjaka ispravan stav da je on mustehab, nije vađib, ali je nezamislivo, znači da od naše ljubavi prema Allahu i knjizi, da je ona tako tanka i mala i nebitna, da imamo vremena za sve druge stvari, a da nema vremena da završimo taj dio koji bi trebao biti temelj u našem životu. Pa tako i Kur'an. Nama je problem, naravno, po pitanju razumijevanja Kur'ana. Kur'an je na arapskom jeziku. Problem je što ne znamo arapski jezik, i onda je naša nemogućnost vraća na stvari, na prijevode koje imamo, mada imamo nekoliko prijevoda, nekih tefsira. Opće poznata je stvar da su najbolji i najispravniji tefsiri, gledajući sa strane, da nemaju u sebi nikakvih akidijskih devijacija ili novotarija, da su to u stvari tri poznata tefsira, a to je Ibn Džerir Taberija, njegov tefsir, od Ibn Džerira Taberija, koji se smatra ocem fesira, koji je jedan od prvih tefsira svih ajeta u Kur'anu. Nakon njega dolazi na drugo mjesto Ibn Kathir, njegov tefsir koji imamo kod nas prevedenu skraćenu verziju, a na treće bi mjesto došao tefsir Begavija, imama Begavija. Ta tri tefsira su učenjaci navode, recimo Ibn Tejmije i prije njega učenjaci i poslije njega navode, da su ta tri tefsira najčistija od određenih devijacija i skretanja u tumačenju, dok u drugim tefsirima u najmanju ruku imamo da su Allahova svojstva da se tumače minimum po ašarijskom, maturidijskom poimanju Allahovih svojstava.
A onda jel, imamo zanimljivu stvar da je Ibn Kathir također opsežan tefsir, pa je napisano mnogo, mnogo skraćenih verzija ili tehriba ili, ili čak u raznim oblicima. Znači imamo, Ibn Kathir je ima jednu skraćenu verziju koja je prevedena kod nas, a ta skraćena verzija u stvari predstavlja 4 toma. A onda imamo skraćenu verziju koju je napisao Ahmed Šakir, skraćenu verziju od Ibn Kathira koju je napisao Ahmed Šakir, koja ima 3 toma. A onda imamo i ovaj prelijepu skraćenu verziju Ibn Kathir tefsira pod nazivom Misbahu Munir fi tehdibi tefsir Ibn Kathir. A to je uradila skupina učenjaka pod patronatom, pod upravom šeha Safiju Rahmana Mubarek Furija, odnosno onog šeha iz Indije koji je napisao Rahikum Mahtum, ona poznatu siru koja je bila siru života Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je bila nagrađena. Pa meni je namjera večeras da ovdje sam, da preletimo neke osnovne stvari. Ibn Kathir ima jako divan uvod, mukaddimu, uvod u tefsir, koji je jako bitan u stvari. On te uvodi u tome o čemu govori Kur'an, šta, znači da ti dadne neke osnovne smjerce kako da razumiješ i kako da se ophodiš ono što će doći u tefsiru kur'anskih ajeta. Naravno, nemoguće na predavanjima da se obradi tefsir neki, da se priđu svi kur'anski ajeti sa tefsirom. To bi se moglo za nekih 10-20 godina kada bi se kontinuirano držala predavanja. Znači, to je neizvodljivo i nepriliči da se radi tefsir čitavog Kur'ana na predavanjima. Nego to treba biti naša ambicija i naše svakodnevno druženje sa Kur'anom. Svako od nas bi trebao neki imati takozvani vird, kako se naziva na arapskom jeziku. Znači, vrijeme kada se druži s Kur'anom, svejedno ponavljanje Kur'ana, iščitavanje Kur'ana ili čitanjem tefsira, nevezano za Ramazan. Naravno, glavno su muslimani u mnogim mjestima, pa i kod nas ramazanski muslimani, pa kad Ramazan dođe, on prioni na mnoge stvari. Vrati se vjeri, to je dobro, znači to je jedan period, vremenski period kada se muslimani preispitaju svoja djela, vrati se Allahu, pokaju se i tako dalje. A u osnovi musliman treba u stvari da ima neku uvriježenu praksu da skoro svaki dan se druži sa Allahovom knjigom, kao i sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa hadisima, sa zbirkama, da iščitava, ne da on iščitava da bi on se raspravljao s nekim i glumio muftiju nekog, nego da iščitava, da se navikava, da nauči, da pročita ono što je najvjerodostojnije prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A po pitanju Kur'ana, znači da uzme neki tefsir lagani, kod nas ima eto ta skraćena verzija koja je prevedena i podijeljena, uglavnom džabi je dijeljena, da se ona s vremena na vrijeme, znači da osoba sebi odrije svaki dan da iščitava nekoliko ajeta i da se time navikava na Allahov govor, na razumijevanje kur'anskih ajeta. To bi nam trebalo biti neka naša obaveza, neki vid druženja sa Allahom Dželešanu, umjesto što se troši vrijeme na mnoge raznorazne i bezvezne stvari. Naravno, tu sad fali nedostatak i kultura čitanja. Taj veliki problem koji postoji inače kod našeg naroda, to je da baš i ne voli čitati. U životu ne čita, slabo je čitao, jedno je pročito kad ga učiteljica natjera da pročita on Crvenkapicu u 4. razredu. To mu je vrh činjiga što je pročito u životu. Tako musliman ne može se ponašati. Musliman da bi bio kulturan, obrazovan, da bi bio načitan, on mora čitavati prvenstveno islamsku literaturu, a onda i znati od islamske literature šta da čita. Nije sve za čitati od islamske literature. Ima pogrešnih knjiga u kojima se pogrešno tumači vjera. Uglavnom, znači, meni je namjera večeras da spominjem ovdje što uspijem sad, za ovo morat ćemo skratiti više nešto smo planirali, preletiti nešto od ovog što je navodio Ibn Kathir u svome uvodu tefsira. On odmah na početku počinje sa zahvalom Allahu Dželešanu. Kaže, alhamdulillahi iftataha kitabehu bilhamd. Kaže, hvala Allahu Dželešanu koji je započeo svoju knjigu, otpočeo svoju knjigu sa alhamdulillah rabbil alemin. Ciljač time na fatihu. Fatiha počinje sa alhamdulillah rabbil alemin. Ako uzmemo onu bismilu, da li je bismila prvi ajet fatihi ili nije prvi ajet fatihi, poznato razilaženje među učenjacima, veliko razilaženje.
Pa skupina smatra da prvi ajet Fatihe nije Bismillah Rahman Rahim, nego Elhamdulillah Rabbil Alamin. A Fatiha ima 7 ajeta, naravno, po iđma učenjaka, po kuranskom ajetu i drugih koji potvrđuje to seba Methani. Uglavnom, Ibn Kesir ovdje navodi, znači, da Allah Šanu otpočeo svoju knjigu sa Elhamdulillah Rabbil Alamin i kaže, nakon toga onda navodi na drugim mjestima, kaže, Allah Šanu spominje, hvali sebe, Allah Šanu, kada spominje stvaranje nebesa i zemlje. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumata wan nur. Pa kaže Allah Džellešanu sebe također hvali kada spominje da je on stvorio 7 nebesa i zemlju. Da stvorio znači nebesa i zemlju. I da je stvorio, učinio tminu i nur i svjetlo. I njih je stvorio. Pa toko, također kaže Allah Džellešanu u drugim surama kada spominje da će stvorenja njegova, da je jedne stvorio za džennet, a druge za džehennem. I kada pojašnjava jednu i drugu skupinu, nakon te skupine ajeta, na kraju kaže za Allah Džellešanu, kaže u zadnjem tom ajetu, kaže وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. I vidiš meleke kako se stišću se, okupili se oko arša, veličaju Allah Džellešanuhu, ono koje hvali je vrijedan. وَقُدِيَ بَيْنَهُمِ الْحَقِّ, jer je među stvorenjima presuđeno po pravdi, po haku. وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, i zavodnja stvar kaže وَقِيلَ, i bit će rečeno hvala pripada Allahu gospodaru svjetova. Pa onda Ibn Kathir zaključuje i kaže, a to je došlo u drugom ajetu, kaže وَهُوَ الَّذِي لَا إِلَهِ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَ. Kaže Allah Džellešanuhu je onaj koga nema drugog božanstva osim njega, njemu pripada zahvala i na početku i na kraju. A tako i mi, jel, u mnogim stvarima koji radimo, možemo naći mnoge situacije, prilike u kojima, jel, započeto djelo i započeti posao počinje sa zahvalom Allahu Džellešanuhu i završetak njegovom završavamo sa zahvalom Allahu Džellešanuhu. I Allah je taj koji je dostojan toga da ga hvalimo. Jer od njega sve potiče. Allah Džellešanuhu sva dao. Allah Džellešanuhu da je htio, mogao je da nas nema. Da nas nema uopće na dunjalku. Allah da je htio, mogao je da nema ni kafira koji će završiti u džehennemu. I od Allahove dobroti da uopšte i da osjeti u dunjalu gdje je bio, da je bio postoji. Sve se vraća na Allaha Džellešanuhu. Allaha Džellešanuhu pripada zahvala za sve. Za sve što postoji. Onda Ibn Kathir ovdje, o tome je spomenuo nekoliko ajeta, navodi da zahvaljuje se Allaha Džellešanuhu što je poslao vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao dokaz protiv njegovih stvorenja i tako dalje. Taj dio ćemo preskočiti. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao svim ljudima, da njegovo poslanstvo se razlikuje od poslanika prije njega, da je poslat znači i čak i džinima i ljudima poslat znači svim narodima je poslat na zemaljskoj kugli i da će svi će odgovarati pred Allaha Džellešanuhu. I onda na kraju navodi, spominje salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji nam je dostavio Allahovu knjigu. Nadnaravnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao poslanika je u tome što je došao sa Kur'anom. I to ne sa bilo kakvom knjigom, nego sa knjigom la je, kao što Allah Džellešanuhu opisuje ovu knjigu, la yatihil batil mi bejn yedejhi wala min khalfihi. Tanzilu min hakimin hamid. Laž je strana, Kur'anu je laž strana i sa prednje i sa zadnje strane, odnosno sa svih strana je nepristupačna laž. Ne ima ništa lažno u Kur'anu. Ovo je čista i sušta istina koje zna, koje razumije i koje u čije srce uđe. Tanzilu min hakimin alim, to je objava od mudrog i hvale vrijednog Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga Ibn Kathir spominje vrlo zanimljivu stvar, vrlo bitnu stvar, a to je da u stvari Allah Dželešanuhu od nas traži da mi Kur'an izučavamo i učimo na način da nastojimo da ga što bolje razumijemo. Smisao, znači, objavljivanja Kur'ana nije u tome da se samo na pamet uči i da se čita tilavet, iako je tilavet ibadet, jedan od ciljeva učenjaka, nabroje neke četiri cilja objavljivanja Kur'ana, odnosno četiri koristi, četiri fajde od Kur'ana i četiri vida druženja s Kur'anom. Jedan vrlo bitan
dio je to da u stvari ono što traži Allah Dželešanu od nas, a to je da razmišljamo ono što u Kur'anu. Da znamo značenje ono što u Kur'anu. Efela je tadabbarun al-Kur'an am ala qulubin aqfaluha. Zar oni, zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu ili su na njihovim srcima katanci? Znači onaj od nas ko se ne bavi time da iščitava kur'anske ajete i da razmišlja o njihovom značenju, da se nadahne sa kur'anskim ajetima, da osjeti ljepotu i zadovoljstvo kad pročita određeni kur'anski ajet, bilo koje teme i tematike, ko ne osjeća strahopoštovanja prema Allahovim riječima, ne razmišlja znači ni onim što je došlo od propisa, ni od akide, od imana, od priča, događaja, svega ono što je došlo u Kur'anu, ta ima problem, znači ta ima problem, a to je kao da ima katanac na srcu. Ima neku prepreku koja ga sprečava da uđe u Kur'an i da razumije Kur'an i da uživa u Kur'anu. I to znači a to nije nebitna stvar, nije bezazlena stvar. Jer Allah Dželešanu je objavio Kur'an da bi ga mi razumijevali, da bi živjeli po njemu, da bi ga izučavali, da bi ga istraživali. Znači, Kur'an nije za umrli, Kur'an nije recept, ljekarski recept koji uzmeš. Zamisli sad da kad odete ljekara i da dobijete recept i da ti sad daj recept što dobijete, uzmete, odete kući i ostavite taj recept negdje tamo u ormaru, negdje ga zamotate u peškir i čekate da vas taj recept izliječi. To bi bilo smiješno kad bi nekom rekao recept da tako liči. Nego s receptom odiš u apoteku, digneš lijek i koristiš lijek. Tako i Kur'an, znači ti ako njega uzmeš taj Kur'an i zamotaš ga dobro tamo i ormar ga staviš i u peškir i u salavetu i rijetko ga i otvaraš i ono što otvoriš ne znaš šta znači, u njemu kriješ uglavnom jer se slabo otvara, niko ne zaviruje u njeg. Poznato kako je to bilo starinski. To u stvari govori naša nemarnost prema Kur'anu. Naša nemarnost prema Kur'anu. A i oni koji imaju obzira prema Kur'anu i druže s Kur'anom, imaju često mahan nedostatak, a to je da ne razmišlja, ne izučavaju šta znači, šta piše u Kur'anu. Kao da i ne interesuje šta znači. I onda dođe u situaciju za ono što učenjaci navode da oni koji nauče nešto u Kur'ana, pogotovo i hafizi moderni, znači nauče Kur'an, a onda taj isti Kur'an koji su naučili na pamet, oni ih proklinje, oni ga uče, oni ih proklinje. Što proklinje? Pa oni žive jedan sasvim drugi život od onog što traži Kur'an da živi jedan musliman. To je nezamislivo, to je neprihvatljivo, a to imamo u praksi. Jer kako možemo spojiti to da hafiz dođe i da s muzikom pjeva? Hafiz i da s muzičkim orkestrima, instrumentima da on pjeva. Da hafiz radi ovo ili ono. Znači, to je nezamislivo stvar. Tako nešto se ne može spojiti s Kur'anom. Da ulazimo sad u tu temu, da ne odlutamo. Uglavnom, Allah Dželešanu u tri ajeta nas postiče, traži od nas, naređuje nam da razmišljamo o značenjima kur'anskih ajeta. Efela je tadabbarun al-Kur'an lau kane min indi gajri lahi la veđedu fihi ihtilafen kathira. Zar on je razmišljao Kur'anu da je on od nekog mimo Allaha Dželešanuhu, kaže, našli bi u njemu veliko razilaženje, kontradiktornosti, suprotnosti. Kitabun enzelnahu ilejke mubarakun li jedebaru ajati. Kaže, knjiga koju smo mi objavili u kojoj je bereket, veliki, ogromni bereket u Kur'anu. Od bereketa Kur'ana je u tome da što ga više iščitavaš, izučavaš i čak i u prevodu mi kad čitamo, što ga više čitaš, sve imaš veću potrebu još da ga čitaš i ne možeš se sa njim zasjetiti. Ne možeš reći jednom, ja sam pročitao Kur'an i ko da sam pročitao neku tamo lektiru, Ana Karenjina, ono, Dostojevski, ono, znači ti nešto pročitao. Ne, Kur'an, ne, tako se ne doživljava. Ne možeš reći, ja sam pročitao Kur'an i znam otprilike to i to i to, idemo dalje. Znači, onaj ko istinski znači, nastoji da izučava Allahovu vjeru i da doživi Kur'an, što više čita Kur'an, ne može se zasjetiti sa njim. I na kraju krajeva, najveći učenjaci ovog umeta, zadnja njihova etapa u životu je bila u stvari da su tražili, znači, smira i zadovoljstvo u iščitavanju Kur'ana i u tefsiru kur'anskih ajeta, kao što spominje Ibn Tejmije. Ibn Tejmije spominje ovu stvar. Znači, da pravi istinski mumin se ne može zasititi sa učenjem Kur'ana. Jer uvijek se, kako god čitaš, uvijek se otvara neki novi vidik, neko novo razumijevanje, nešto novo što prije toga nisi skontao.
A onda još ako se vraćaš na tumačenje ti kuranski ajeta, onda se otvori jedno more, veliko ogromno more. Od ljepote ti značenja i dubina značenja i veličine Kur'ana. To znači taj bereket, da je kitab mubarek, da ima u sebi bereketa. Bereket je nešto, kako kažu na arabskom jeziku, subutu hajra. Nečemu ima hajra i taj hajr stalno povećava. Taj hajr se stalno povećava. To znači da je bereket. Li je deberu ajati, da bi razmišljali o njegovim ajetima, da bi razmišljali o ajetima Kur'ana. A onda dalje da idemo ovdje, kad se spominje jednu vrlo bitnu stvar. I to je naslovio ovdje ovaj autori koji su napravili skraćenu verziju pod naslovom Usulu tefsir. Osnovi temelji tefsira. Odnosno, kako se tumači Kur'an. Ovo je vrlo bitna stvar. I ovo bi trebao da zna svaki musliman. Najispravniji način tefsirenja i razumijevanja, odnosno tumačenja Kur'ana je u stvari ono, znači, ehle sunne vel džema'a, selef ovog umeta. A to je da se Kur'an, znači ima četiri faze, etape ili stupnja tumačenja Kur'ana. Prvi je da se Kur'anski ajet određeni tumači sa drugim Kur'anskim ajetima. Tefsiru Kur'an i bil Kur'an. Znači, Allah dž.šanu na jednom mjestu objavi neki kur'anski ajet, a onda to što je tu spomenuo u drugim kur'anskim ajetima detaljnije pojasni. I to je radio Ibn Kesir. Njegov tefsir je zasnovan na tome. Obično kod njega, gdje god se neki ajet spomeni, onda vede sve druge ajete od prilike koji god imaju veze sa tim ajetom čiji tefsir tumači tog ajeta. Znači, spominje drugi ajete koji imaju veze s tim, jer ti ajet pojašnjavaju njegov značaj, nadopunjavaju jedni drugi. Ako nemamo imamo neki ajet i nije došao drugi ajet koji ga pojašnjava, onda imamo sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojni sunnet. Zašto sunnet? Pa zato što je sunnet u stvari šarehatun Kur'an. Sunnet je onaj koji tumači Kur'an. I to je Allah dž.šanu znači u kur'anskim ajetima. Inna anzalna ilejkel kitabe bil haqqi litahkuma bejne nasi bima araka Allah. Kaže, mi smo tebi objavili knjigu sa istinitu knjigu, da bi ti vladao, presuđivao među ljudima bima erake Allah, onako kako ti Allah pokaže, kako ti Allah predstavi, kako ti Allah objasni. A gdje je Allah šan objasnio? U Kur'anu. U objavi. A onda u drugom ajetu, vama enzelna alejke l'kitabe vama enzelna alejke l'kitabe illa li tubejne lehumu ladhi ihtelefu fihi. Kaže, mi nismo tebi objavili kitab, osim da bi ti pojasnio njima ono oko čega se oni razilaze. Ko je trebao da pojasni? Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ili još treći ajet koji jasno, decidno kaže u stvari da je sunnet onaj, odnosno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem taj koji je protumačio Kur'an. Vanzena ilike zikra li tubejne li nasi ma nuzile ilih. Mi smo tebi, kaže, objavili zikr Kur'an. Na nekom mjestu se spominje naziv za Kur'an zikr. Kaže, mi tebi objavljujemo Kur'an li tubejine li nas, i da bi ti ljudima objasnio ma nuzile lihim, da bi ti ljudima objasnio šta je njima objavljeno. Kaže, vala Allahum je tefekurum, kako bi oni o tome razmišljali. Znači, Kur'an je objavljeno da mi razmišljamo ono što u njemu, da bi izvukli pouku, da mu se poveća ima, da bi to primijenili u praksi. A kad smo kod ovog, znači imamo ovdje i ovaj hadis, da završimo ovo, kaže inni u titul Kur'ane u mislovima, kaže, zaista meni je dat Kur'an i nešto poput njega. Poput njega, to je sunnet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sunnet je taj koji pojašnjava Kur'an. U Kur'anu su došli opći principi za mnoge stvari, u Kur'anu je odgovor za sve stvari, ali u općem smislu, opći principi. A onda dolazi na sunnet, pojašnjava detalje vezane i za ibadete i za muamelat, međuljudske postupke. Ovdje je zanimljiva stvar što se tiče Kur'ana, kako su ashabi imali praksu da uče i da hifsiraju Kur'an. Njihov način je bio takav da su znači da nisu kao što danas čisto imamo praksu da se nauči, oni koji uči na pamet, da nauči od jedan put nekoliko džuzeva ili šest ili deset ili čitav Kur'an za kratko vrijeme. Prenose se, znači, od nekoliko ashaba da bi njihova bila praksa učenja Kur'ana da bi učili po 10 ajeta. Nauči 10 ajeta i onda iz tih 10 ajeta nauči halal, haram i propis. Sve o čemu govori te ajeti. Znači, propisi koji govori, akideski, fiski, bilo koji o hlaku, bilo čemu, to kad nauči i nauči te ajete, onda ide na sljedeći 10.
Tako recimo da se prenosi Abdullah ibn Omer da učio suru Bekaru 10 godina. To bi, znači, ako je Abdullah ibn Omer učio suru Bekaru 10 godina, šta onda da mi kažemo, neko, ako misli da od nas bolji, ako on nauči za kratko vrijeme suru Bekaru i da on prestigao ashabe, vara se u tome. Jer su ashabi, znači, prenosi se od njih skupine da su tako učili. Znači, da su postepeno učili ono što nauči, da su naučili sa razumijevanjem, o tome govorimo. Znači, smisao toga da čovjek razumije ono što u Kur'anu, da mogu živjeti po tome. Znači, a u stvari to nas čini onima koji nas vežu. Ako se mi svojim postupcima vežemo za Kur'an i ono što je došlo kur'anskim ajetima, znači drugačije doživljavamo ovu vjeru. Istinski je doživljavamo i živimo, znači, po onom što je došlo u njoj. Znači, da se vratimo ovdje, znači, prvi način tumačenja Kur'ana je da se kur'anski ajet tumači sa drugim kur'anskim ajetima. Drugo je sa vjerodostojnim sunetom i to je potvrđeno ajetima, hadisima. Treći je stepen da se tumači Kur'an sa akvalima sahabe. Znači, riječima ashaba, odnosno tumačenjima ashaba određeni kur'anski ajeta. I to je prenešeno, znači, u nekoliko predaja da su ashabi, znači, tumačili kur'anske ajete. Čak imao, znači, predaju od rivajetu od Abdullah ibn Mes'uda da je rekao veledi la ilahe gajra, kaže ma nezelet ajeto min kitabi lah wa inni wa illa wa ana a'lamu fi men nezelet, kaže, tako mi ono, kaže, koga drugog nema, Allah Želešanuhu, kaže, nije objavljen jedan ajet iz Kur'ana, Allah Želešanuhu nije objavio, a da ja ne znam fi men nezelet, povodom koga je objavljen, wa ene nezelet, i gdje je objavljen, wa lau a'lamu ahadan, a'lamu bi kitabi lahi minni, da znam nekog, da zna bolje Allahu knjigu od mene, misli tumačenje, kaže, tenaluhu metaja le etejtuhu, da mogu otići, otputovati do njega, kaže, ja bi mu otišao da naučim to što on zna. Ovo Abdullah Mesud ne spominje da bi se hvalio, nego spominje da hoće da kaže da u stvari da je znao, znači, ajete, povodom čega su objavljeni, zbog čega su objavljeni, o čemu govori ajeti, gdje su objavljeni ti ajeti. I nema sumnje da su ashabi vodili računa o tome. A onda imamo osobu poznat po nazvom Turđuman al-Quran, a to je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, za kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio i rekao Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'vil. Allah moj, pouči ga u vjerodostojnom hadisu. Poslanik sam to rekao u Buhari, kaže Allahu moj, daj mu fiqh u vjeri i kaže pouči ga tevila. Tevila je u stvari tumačenje kur'anskih ajeta. I od barekata te dove, Abdullah ibn Abbas je bio u stvari jedan od ashaba koji je najbolje tumačio i poznavao tumačenje značenja kur'anskih ajeta. U tom kontekstu, znači, ima prenesenom mnogo predaja, nije mi cilj sad na njima da zastajimo. A onda imamo, pazite, kada govorimo ovdje ono što se prenosi od ashaba, imamo to da je preneseno mnogim tefsirskim ajetima takozvani tumač kuranski, takozvani israilijati. Odnosno ono što se prenosi od Benu Israila, od Ehlu Kitabija, što se prenosi u tumačenju, tumačenju određenih događaja historijskih. Pa imamo imamo hadis koji u stvari kojem je došla dozvola da se prenosi Israilijat. Hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi inače Buhari, kaže belligu anni walau aje, prenesite od mene pa makar jedan ajet. Na svom hadisa znamo, jel, da na nama obaveza što god znamo od islama, bilo što znamo od islama, od ajeta, od hadisa, da prenesemo drugim ljudima, da nam je obaveza prenesemo, a ta obaveza u stvari na stepen fard kifaje. Znači, nije stroga dužnost svakom pojedincu, ali kao umetu obaveza da prenesemo. Kaže, u hadithu an beni Israel, i prenosite ono što je došlo od Benu Israila, to su takozvani Israilijati. U ala haređi, nema smetnje u tome. Kaže, u amen kerdebe ale mutamine fele tebeva makadu mine nara. Ona ko namene nešto slaže namjerno, neka sebi pripremi vatru u džehennemu. S ovim hadisom je došlo, znači, dozvola prenošenja tih takozvani Israilijata. Međutim, učenjaci, naravno, te Israilijate dijeli na tri skupine. Prva skupina tih Israilijata, oni za koje je došlo u Kur'anu, sunnetu, potvrđeno da su oni hak istine. Oko njihovo prihvatanje nema sumnje. Druga vrsta Israilijata koji se prenosi kod Ehli Kitabija, a u stvari došlo u Kur'anu, sunnetu, da su one batil, laž, izmišljotina.
poput toga recimo da je Isa alejhiselam da je on ubijen i tako dalje. A znači u našem Kur'anu sunnetu imamo da nije ubijen, nego da je uzdignut na nebesa, da će se biti ponovo spuštan pred sudnji dan. Znači takve strelijate ne prihvata, on su batil i ne uzimaju se. Treća vrsta strelijate, a ta u stvari koja nije došla ni Kur'an sunnetu, ni potvrđeno nešto za njih, ni da su laž, niti je, znači da ne negira njihov istinitost, niti potvrđen da su istina. Takva vrsta istreljata uglavnom ima fajde od njih neke posebne fajde. Te istreljace uglavnom vraćaju na neke stvari nebitne. Tu su učenjaci navodili, znači. Poput toga vraća se recimo na to koja su bila imena one omladine koji su bili ashabu Kef, koji su bili sklonili u pećinu, koji spominju suri Kef. Je bitno koja znači koja je bila imena ti omladine ko su bili. Pa onda koja je bila boja psa koji je čuvao njih na ulazu pećine, koje boje bio, pa se to spominje. Pa onda koliko je broj bilo tih mladića, da li je bilo 6, 7 ili 8. To sve uglavnom sporedne stvari, ne utječu na nešto posebno, na neki čak ni kao historijski podatak, a sa strane akide i uvjerenja propisa apsolutno nema utjecaja nikakvog. Pa onda Musa alejhiselam, njegov štab koji je imao, od koje vrste drveta je bio, pa onda ptice koje je Ibrahim alejhiselam koje je oživio, koje su te vrste ptica bila koje on oživio kad su bile raskomade. I tako znači neke stvari, ona krava što je bila oživljena, vrsta drveta iza kojeg Allah dželešanu razgovarao sa Musa i tako da, to su sve neke stvari koje su nebitne, a dođu Israelijatima. Tako da ti Israelijati u stvari ne prinose na nešto posebno u tefsiru Kur'an. I zadnja faza, znači taj treći, četvrti stepen, rekli smo Kur'an, tumačenje Kur'ana kuranskim majetom, tumačenje Kur'ana vjerodostojnim sunnetom, tumačenje Kur'ana riječima ashaba i onda četvrto, tumačenje Kur'ana sa izrekama, odnosno riječima tabiina. Među tabiinima ima posebno oni koji su istakli, poput Mujahida, za koji kaže mnogo učenjaka, recimo Sufjana Sevrija, koji kaže da džaeke tefsiru an Mujahid fe hasbuke bihi. Kaže, kad dođe tefsir od Mujahida, tabiina Mujahida, kao to ti je dovoljno. A od drugih, naravno, mnogi drugi imamo koji su također bili poznati, poput Sejid ibn Džabira, Ikrime, Ata, Ibn Rebaha, Hasan el Basira, Mesruka i tako dalje, Sejid ibn Sejiba, Ebul Alije i mnogi drugi, znači od tabiina, koji su tefsirili kuranske ajete, a onda njih, oni su tefsir obično uzimali od ashaba. A ashabi su to čuli od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači, taj neki redoslijed uzimanja je takav postojao. I na kraju, znači ostanom još dosta dio, još jedan opsjedan život da ga završimo, ali pošto se približilo vrijeme iftaru, mi ćemo s time prekinuti što smo uzeli. Molim Allah dželešanuhu da nam poveća želju ljubav prema Kur'anu, njegovom izučavanju, razumijevanju, subhanak Allahumma wa bihamdik, ešhadu en la ilaha illa enta, estagfiruka wa etubu ilejk. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamiyyah.